Ja sam Andrijana Jovanović, doktorantkinja na Fakultetu političkih nauka, trenerica i predavačica. Također radim u Institutu za političke studije kao naučna saradnica i istraživačica. tim predstavlja pre svega malu grupu ljudi koja podrazumeva i ima komplementarna znanja i iskustva, koja teži da ostvari iste ciljeve, fokusirana je na istu misiju i viziju i jako je važno da pripadnici tima, dakle učesnici i učesnice svakog tima, zajednički donose odgovornost i preuzimaju odgovornost za ostvarenje određenog cilja i urađenih zadataka, ali i ostvarenja ostvarenih rezultata. Moramo da razumemo da nije svaka grupa tim. Dakle, tim prerasta iz određene grupe. Tim može da ima oko desetoro članova, odnosno članica, ali preporuka je da nikako nema više od 25 učesnika nekog tima. To je onda već jedna velika grupa ljudi i ne može biti podjednako i na pravi način fokusirana na ostvarenje određenog postavljenog cilja. Naravno, od kada se rodimo, mi pripadamo različitim grupama. Primarnim, sekundarnim, interesnim, profesionalnim, sportskim, dakle različitim udruženjima i grupama, negde i svojom voljom, a negde naravno i po rođenju kao što je porodica i pripadamo porodici. To su dakle sve grupe, ne podrazumevaju timove. Timove imamo onda kada zaista mi želimo da participiramo, odnosno da učestvujemo u timu i da delimo određene vrednoste, stavove, odgovornosti, i ciljeve našeg tima. Ono što je jako važno za svaki tim jeste da iz tima se izrodi i lider. Lider ili liderska pozicija podrazumeva dakle da postoji osoba u timu koja će naš tim voditi na pravi način i koja će u stvari vršiti uticaj na rukovodđenje tima i na ostvorenje naravno započetih određenih ciljeva i zadataka. Kada govorimo o značaju tima, tim je podjednako važan za samu našu organizaciju, dakle za tim u celini, ali je isto tako važan i za pojedince ili pojedinku u timu. Kada govorimo o timskom radu, to znači da mi delimo zajednički odgovornost. To znači da je naš rad manje stresan. To također znači da smo dosta kreativniji i da možemo da i naše uspehe, ali i neuspehe zajednički delimo. Da postoji međusobni uticaj između članova tima i da postoji, ono što je jako važno, razmena znanja i iskustva i konstantno napredovanje i usavršavanje na određenim poljima. Kada govorimo o organizaciji, timski rad je itekako važan zato što jača se moral u našoj organizaciji, podstiče kvalitet rada i podstiče kreativnost. Postoje mnogi zadaci koji ne mogu uraditi sami pojedinci, jer je neophodno komplementarno, raznovrsno i različito znanje i iskustvo različitih ljudi i predstavnika tima kako bi se taj zadatak izvršio na pravi način i kako bi zaista uspešno ostvarili naš određeni cilj. Također, kada govorimo o timskom radu, mi ne možemo odmah podrazumevati dakle, da kada se izgradi tim, taj tim predstavlja jedan uspešan tim koji će odmah ostvariti određene ciljeve. Postoje različite faze u izgradnji tima. Naravno da svaki tim potiče od određene grupe i vremenom kako se razvija, širi i unapređuje, dakle produbljuju određena znanja i iskustva, tako se i naš tim razvija najprej je neophodno da kao članovi članice tima donesemo odluku da mi delimo iste vrednosti, istu viziju i isti cilj našeg tima. Također, važno je da podjednako i zajednički podelimo naše uloge i odgovornosti i zadatke u određenom timu, ali i tekako je važno da svi budemo saglasni oko određenih procedura, normi ponašanja, odnosno pravila rada u našem timu kada je tim na samom početku, odluke će se donositi jednostrano. Dakle, postojeće lider ili liderka u timu koji će preuzeti odgovorno za donošenje odluka i tu odluku doneti. Kako se tim bude razvijao, jako je važno da uključimo sve članove i članice tima, dakle, da konsultujemo naše kolege kako bi čuli različita mišljenja i kako bi zajednički pokušali da kroz razmenu mišljenja donesemo što bolje odluku. I naravno, najviši stepen u izgradnji tima je zaista kada apsolutno učestvuju svi u donošenju odluka. Dakle, svi se pitaju i odluka se donosi u saglasnost svih članova tima i to znači konsenzusom. Tada je tim dostigao onu visoku tačku efikasnosti i uspešnosti zajedništva i jedne dobre organizacije. Naravno da kada formiramo tim i stvaramo tim iz grupe, na početku sve deluje idealno, zato što još uvek se ne poznajemo dovoljno i na pravi način nismo pokazali svoje mišljenje o različitim pitanjima. Kako se vremenom članovi i članice tima upoznaju, e onda dolazi do određenih previranja u timu gde se pokazuju stavovi, mišljenja, karakteri članova i članica tima i tada možemo da kažemo da otprilike ta naša grupa koja treba da prerasta u tim ocenjuje i procenjuje svoje granice do kojih može da ide i da se razvija. Tu, naravno, dolazi i do različitih podela u timu, neko iz tima odlazi, tim se širi, menja, ali kada prođe ta faza, onda možemo da kažemo da polako stvaramo pravi tim, jer tada ostaju u timu oni koji su saglasni oko određenih pravila ponašanja, oko određenih procedura i normi ponašanja u timu. Tek kada imamo norme, procedure i pravila ponašanja našeg tima, mi tada možemo da delujemo kao tim i da pokušamo da ostvarujemo određene zadatke kako bismo postigli neke zacrtane ciljeve i ostvarili u stvari misiju one naše organizacije zašto naš tim u stvari funkcioniše i radi. I naravno, na kraju, kako naš tim bude rastao, dolazi i do promjena u timu, razlaza, rekonstrukcije određenja, određenog tima, um, ulaska novih članova u tim uh, i tada tim prerasta iz neke uh, jedne faze u neke uh, druge faze razvoja tima. Um, Vrhunac, ajde da kažemo tako, našeg tima jeste delegiranje u timu. Kada ne samo svi donosimo odluke i svi smo saglasni sa donetim odlukama, već apsolutno imamo podjednaka mesta u timu gde svako može da preuzme odgovornost za donetu odluku i svako od ili članova tima može da delegira, odnosno prenese određeni zadatak nekom drugom kolegi ili koleginici u timu, a isto tako će i drugi, druge kolege uraditi međusobno. Za uspešan tim je važno, da, važno je da postoji timski duh, pored timskog rada, da postoji taj osjećaj zajedništva prema timu i da postoji to međusobno razumevanje i međusobno poštovanje svih članica nova i članica tima